Šta je to Linux distribucija? Veliki pozdrav svima još jedan put sa YouTube kanala Linuxa Amaron. Dobrodošli u drugi video serijala Shorts Linux za početnike. U ovom videu ćemo naučiti šta je to zapravo Linux distribucija. Ja znam da većina vas koristi već Linux distribucije, malo ko zapravo od vas zna šta čini jednu Linux distribuciju, čega se ona sastoji. Najjednostavnije rečeno, Linux distribucija je ništa više do kompletan operativni sistem koji mi u svijetu Linuxa nazivamo Linux distribucijom. Ona se sastoji od bootloadera kao što je grub, Linux kernela, init sistema, osnovnog GNU sistema, bash, core utils, glibc i tako dalje, desktop okruženja tipa GNOME, KDX, FSC, te preinstalliranog seta aplikacija, sve kompresovano u butabilnu instalacijsku datoteku koju mi nazivamo Linux distribucija.